Na obalama Tare, na takozvanim privremenim deponijama, decenijama se zadržava najveći dio od oko 3000 tona komunalnog otpada, koliko ga Mojkovčani i Kolašinci godišnje proizvedu. Nadležni priznaju da obala Tare nije idealno mjesto za otpad, ali da se taj problem trajno može riješiti jedino izgradnjom regionalnog otpadnog centra, za koji je za sada prikupljena samo dokumentacija. Rijeka Tara u blizini Mojkovca. Nesvakidašnja ljepota, ali i nesvakidašnji prizor. Na mjestu gdje bi mogla biti i plaža, između magistrale i rijeke, na 2,5 hektara, završava sve što Mojkovčani bacaju. Od viška iz mesara i klanica do medicinskog otpada. Nadležni kažu da prosto bolje lokacije za bacanje smeća nema. U Mojkovcu vrlo teško naći takvo mjesto iz razloga što se Mojkovac nalazi u kotlini, a potrebno je sačuvati i poljoprivredno zemljište i izvore koji služe za izvore za pitku vodu, tako da adekvatnijeg mjesta i nema. Slična situacija je i u Kolašinu. Deponija te opštine nalazi se u mjestu Bakovići, a iako se rijeka ne vidi zbog klisure, otpad je bukvalno na samoj obali. Iako za deponije kod Mojkovca i Kolašina, koje se nalaze u neposrednoj blizini rijeke Tare, nadležni kažu da su privremene, one se tu nalaze već decenijama. A toliko se i traži bolje rješenje. Trenutno se u Kolašinu razmatra novi urbanistički plan. Tim detaljnim planom najvjerovatnije kad prođe javna rasprava i sve ostalo, bit će predviđeno da se pomjeri na po nama i po mišljenjima stručnjaka koji učestvuju u pripremi ovog plana također u toj mjesnoj zajednici, ali na jednom drugom mjestu koje je 100% sam siguran bolje kao neko opet privremeno rješenje nego što je postojeće. Da je krajnje vrijeme da se na tome počne ozbiljno raditi, smatra jedan od najstarijih stanovnika Kolašina, Boro Milošević. Treba misliti za ovu budućnost. Da ovoj djeci ostane ovaj grad čist. A na to apeluju i u nevladinom sektoru. Lokacija pored rijeke, posebno rijeke ovog kvaliteta i ovog tipa, nije opravdana. Posebno imajući u vidu da u toku kišnog perioda dolazi do plavljenja same rijeke i da ona odnosi određenu količinu otpada. Stvarno nismo mogli da nađemo bolje mjesto. Moram kazati da najveće poplave koje su bile 2010. godine nisu ugrozile ovo privremeno odlagalište otpada, s tim što ne tvrdim da nema negativni uticaj na Taru. A koliki je konkretno negativni efekat ovih deponija na životnu sredinu, odnosno na rijeku Taru, nismo uspjeli da saznamo, jer ne postoje mjerne stanice koje bi selektivno pratile uticaj ovih deponija. Nego se prati neki sumarni ili zbirni uticaj izvora zagađenja koji se nalaze uzvodno. Ono što se može reći da je najveći uticaj na zagađenje Tare mogu imati procjedne deponijske vode koje očekuje se da imaju značajan sadržaj zagađujućih materija. Međutim, taj uticaj nije uvijek isti ili ravnomjerno raspoređen tokom godine. On se mijenja u zavisnosti od meteoroloških uslova. A parametri u izvještaju za prošlu godinu pokazuju. Dominantni uticaj komunalnih voda ili možda i sa ovih odlagališta procjednih voda koje imaju sastav sličan komunalnim vodama. Problem deponije u Mojkovcu i Kolašinu može trajno biti riješen jedino izgradnjom regionalnog otpadnog centra za tri opštine na sjeveru. U resornom ministarstvu kažu da ne sjede skrštenih ruku. Tražimo način da vidimo alternativno rješenje za regionalnu deponiju za Bijelo polje, Kolašin i Mojkovac, za koju je praktično već i završena dokumentacija, ali nam fale finansijska sredstva. Nije ministarstvo to koje može da riješi problem u svih 21 jedinici lokalne samouprave. Znači svaka jedinica lokalne samouprave mora da se maksimalno angažuje i maksimalno promijeni svoj odnos prema ovim pitanjima i tek onda ćemo doći do nekih značajnih rezultata. A za rezultat potrebno je 30 miliona eura. Stanković pak kaže da ne vidi razlog da Crna Gora ne dobije regionalnu deponiju do kraja 2016. Do kada se, prema podacima Uprave za inspekcijske poslove, otpad i može skladištiti na tim lokacijama. Godišnje opštine Mojkovac i Kolašin proizvedu preko 3000 tona otpada.